Vakcine protiv sezonskog gripa stigle su i u Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi i raspoređene su po svim mestima Staropazovačke opštine. To je ove godine četvorovalentna vakcina protiv gripa, proizvedena u Torlaku. Sve količine vakcina su podeljene izabranim lekarima. Vakcinacija je krenula jutros u 7 sati i naši sugrađani mogu da se jave svojim izabranim lekarima i da dobiju vakcinu. Vakcinacija je počela, a prioritet imaju hronični pacijenti, zdravstveni radnici, deca koja se jave svojim pedijatrima i osobe starije od 65 godina koje se i najčešće vakcinišu. Ne, nisam nikad se vakcinila. Ja svake godine. Mislim da nemam potrebe za tim. Nešto sam skontala da je to prvo za starije, namijenjeno starije populacije, a drugo i ne bi se vakcinisala. Savet je pacijentima da iskoriste izuzetno povoljnu epidemiološku situaciju što se tiče virusa korona i da se vakcinišu protiv sezonskog gripa, a vakcine su besplatne. U Staropazovačkom domu zdravlja ove godine su dobili za 1000 doza više nego prošle godine, što je ukupno 2500, a ukoliko se ukaže potreba, biće moguće nabaviti dodatne doze.